Kreativno, veselo i dinamično bilo je na završnoj predstavi Vrtića Meda, koju tradicionalno tokom juna izvode mališani uz pomoć svojih vaspitača. Vaspitačica Anđelija Potić kaže da je prezadovoljna urađenom predstavom i reakcijom dece tokom rada. Uključeni su svi mališani, ima ih oko 120, mislim na sve vrtiće. Odlučili smo se za predstavu koja će pokazati i ukazati kako roditeljima, tako i deci na prave životne vrednosti. Sam naziv predstave je da život vedar kao bajka bude, neguj ljubav, sreću, zdravlje, porodicu. Da su mališani vredno radili na završnoj predstavi potvrđuje vaspitačica Tijana Jovanović. Bili su oduševljeni samim konceptom predstave. Sa njima smo radili nekih mjesec i po dva, tako da su to brzo usvojili. Bili su prezadovoljni, učili su o mamama, tatama, recitacije. Ovi najmlađi malo su uplašeni, malo kad na sceni to je malo mama, gledamo tata. Ovi stariji su već iskusni, već su veći, odrasli. Da život vedar kao bajka bude, neguj ljubav, sreću, zdravlje, porodicu i dete. Poruka i naziv ovogodišnje završne predstave Vrtića Meda.